opštine Zemun, Kancelarija za mlade Beograda, se predstavit ćemo u aktuelnim ovogodišnjim i prošlogodišnjim filmu. Ovogodišnji festival nudi i veliki broj popularnih godine, film koji ima mnogo nominacija i osvoje. Zemunski otvoreni festival prvi put je održan 2000 godinu raste, kako sa brojem posetilaca, organizacije koje su spremne da zajedno sa nama raste. Hvala vam. ISPAD, Centar za interaktivnu, čije inicijativi do sada ovako... ...mladih Zemunaca koji su imali želju da kreiraju sad... Dragi gosti i prijatelji, kad se popenjete na binu i vidite... Thank you.